otkriveno sedište kriminalnih klanova sa Balkana. Ovo je njihova tvrđava i sigurno utočište. Veliko poštovanje, dobrodošli na naš kanal. Kriminalni klanovi sa Balkana i iz Albanije koriste Kanarska ostrva za krijumčarenje kokaina u Evropu, a prema pisanju španskih medija, oni kupuju kilogram kokaina za 3000 evra, a zatim ga prodaju na starom kontinentu za više od 25.000 evra. Prema pisanju lista Leđo Tenerife, alarm je uključen početkom avgusta kada je španska civilna garda uhapsila 4 člana crnogorskog škaljarskog klana sa više od 400 kg kokaina i 400.000 evra gotovine, ali i oduzela brojne kodirane telefone i luksuzna kola. Kako se navodi, ta grupa je uvezla velike količine droge koja je čuvana u ostavama u luksuznim nekretninama, lociranim uglavnom na Tenerifama, iz kojih je distribuirana u manjim količinama u Evropu. Iako Ministarstvo unutrašnjih poslova nije otkrilo poreklo narkotika da se ne bi ugrozila dalja operacija, smatra se da su je iz Južne Amerike poslali državljani nekih balkanskih zemalja, piše portal Inside Crime. Taj portal, koji se smatra najozbiljnijom platformom za analizu organizovanog kriminala u svetu, nedavno je objavio da je prethodnih godina porastao broj kriminalnih emisara iz Crne Gore, Srbije i Albanije u Južnoj Americi, koji organizuju pošiljke kokaina do evropskih odredišta svojih kriminalnih ćelija. Oni su zaduženi da lično stupaju u kontakt sa lokalnim proizvođačima narkotika kako bi obezbedili najbolju cenu. Kao jedan od najuspešnijih kriminalnih klanova na tom polju navodi se albanski kartel Kompanija Belo, čiji lider rukovodi operacijama iz zatvora u Ekvadoru, a navodi se i da albanski klanovi dominiraju u trgovini kokainom u evropskim zemljama.